Od početka godine pripadnici Kragujevačke vatrogasno-spasilačke brigade intervenisali su oko 1140 puta, najčešće gaseći požare. Posle izrazito hladne zime sa mnogo snega, nagli porast temperatura doneo je samo u mesecu martu preko 400 intervencija. Dugotrajni period letnjih vrelina sa tropskim temperaturama i bez padavina, koji i dalje traje, donio je nove nevolje vatrogascima, naročito na otvorenom prostoru. Obično čovjek na otvorenom prostoru indirektno može uticati naravno na pojavu požara svojim nehatom, nepažnjom, nekontrolisanom upotrebom otvorenog plamena, na spaljivanjem korova, što inače je zabranjeno, tako da požari sa nekog, da kažem, tačkastog izvora male površine uz pomoć strujanja vazduha vrlo lako poprimaju jednu veliku i veću dimenziju. Na svu sreću, na našem području nije bilo velikih požara na nekoliko desetina hektara, svega nekoliko stotina ili pa, da kažemo, ari, ali period koji je ovakav ima sve preduslove da se ti požari mogu dogoditi na našem području. U službi protivpožarne zaštite naročito upozoravaju da se strogo vodi računa pri paljenju vatre na otvorenom i da se plamen nikako ne ostavlja bez kontrole. U vatrogasno-spasilačkoj brigadi podsećaju da je spaljivanje korova i rastinja zabranjeno, kao i da posebno treba biti oprezan pri rukovanju uređajima koji mogu da izazovu paljenje prirodnih ili veštačkih materija. Uzrok požara neretko su nepažnja, nestručnost ili dečja igra. Na području Kragujevca i Šumadije na sreću ove godine nije bilo većih požara na otvorenom, ali je bilo paljevina na objektima i motornim vozilima. Kad je reč o građanskim objektima, i dalje su prisutni požari koji su izazvani usled kvarova na električnim uređajima i instalacijama, a evo imali smo noć iza nas kada smo imali dva požara na saobraćajnim sredstvima. Tako da s druge strane opet i apel za sve one koji koriste vozila, da vozila pripreme za ovakve uslove eksploatacije kad su visoke dnevne temperature, a i noćne temperature vazduha, pogotovo kada se ide negde na duži put, jer može doći do požara usled i kvarova na elektroinstalacijama ili neprenosnom sistemu za hlađenje motora ili na sistemu za dovod goriva u motorni prostor. Iako se dosta pažnje u Kragujevačkoj vatrogasno-spasilačkoj brigadi posvećuje preventivnom radu, stalnom osposobljavanju i uvežbavanju pripadnika te jedinice, sami vatrogasci uglavnom nisu u prilici da spreče nastanak požara. Oni su tu da vatru što pre ugase, a na građanima je da vode računa o tome da se rizici od nastanka požara svedu na što manju meru.